Dobar dan, ovo je prvi dnevnik federalne televizije. Iz emisije izdvajamo. Nema mira u pojasu Gaze. Američka potpredsjednica pozvala na trenutni prekid vatre uz veći priliv pomoći. Svjetski zvaničnici u posjeti Bosni i Hercegovini. Italija, Austrija, Njemačka. Puna podrška evropskom putu i napretku naše zemlje. Željezničar ubjedljivom pobjedom od 3-0 nadigrao Bordo tim. Sarajevski derbi ipak u sjeni sukoba navijača. Američka potpredsjednica Kamala Harris pozvala je na trenutni prekid vatre i provedbu šestosedmičnog primirja u Gazi, da bi prilip pomoći na opkoljeno palestinsko područje i oslobađanje talaca koji drži Hamas bili omogućeni. Izraelski premijer Benjamin Netanjahu ponovo je pozvao Hamas na ustupke prije daljnjih pregovora o novom prekidu vatre i povratku talaca iz Gaze. Diplomacija sa zadatkom Bosna i Hercegovina u centru poziva za napredak na evropskom putu i provedbu reformi, a sve uz jasne poruke, pomoći i podršku zemalja Unije. U posjeti našoj zemlji borave ministar vanjskih poslova Italije, Antonio Tajani, te federalni ministar za evropske i međunarodne poslove Austrije, Aleksandar Šolemberg. Oni su se sastali sa državnim ministrom Elmedinom Konakovićem. Ključne poruke dobro poznate. Bosna i Hercegovina spremna je za historijsku odluku. Podršku ima, a Italija i Austrija ostaju posvećene napretku naše zemlje. Vrijeme je da se završe potrebne evropske reforme i konačno pređe ciljna linija. Govorili smo o tome da od rješavanja Europol kontakt tačke, usvajanja programa reformi na vrijeme, prvog, pa evo sad je ovo drugog ekonomskog, 7-8 evropskih zakona, početak Frontexa, razgovora, pregovora s Frontexom, veoma važna stvar po pitanju ilegalnih migracija i za nas, ali i za Europsku uniju i za Italiju i Austriju posebno. I evo, konstatovali ono što mi je Varhelji rekao na zadnjoj našoj zajedničkoj sesiji u Briselu, da je ovo najbolji izvještaj Bosne i Hercegovine u njenoj istoriji, ali da očigledno pred nama ima još nekoliko važnih zadataka za koje se nadam da ćemo ih prije svega biti svjesni, a onda i ispuniti na zadovoljavajući način. Ono što je vrlo važno, želim da podcrtam, ne na štetu institucija Bosne i Hercegovine, bez obzira što je ovo veoma važan trenutak za našu zemlju. Stav Italije je vrlo jasan. Bosna i Hercegovina je dio Evrope. I mi želimo da Bosna i Hercegovina bude punopravna članica Evropske unije u dolazećim godinama i u tom cilju ja sam spreman da učinim sve što mogu da vas podržim. Danas sam ovdje u Sarajevu sa svojim dobrim prijateljem Aleksandrom da još jednom izrazimo podršku otvaranju pregovora sa Bosnom i Hercegovinom. Mi smo najjači dvojac zagovarača i ove regije, ali posebno Bosne i Hercegovine. Vi niste samo blizu nama, blizu ste nam srcima. Imamo veliki most. Mi također učestvujemo u EUFOR LTO. Za nas Bosna i Hercegovina je važna u svakom smislu i mi smo jedni od prvih koji su tražili otvaranje pregovora. Za nekoliko sedmica ćemo ponovo imati priliku. A tokom dana u našu zemlju trebala bi stići i ministrica vanjskih poslova Njemačke, Annalena Baerbock. Planiran je susret sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine, a uoči zvanične posjete Baerbock je uputila poruku podrške zemljama Zapadnog Balkana na putu ka Evropskoj uniji. Naglasila je da se Bosna i Hercegovina nalazi na ključnoj raskrsnici u procesu pristupanja i da odgovorni u Sarajevu moraju korak po korak pristupiti neophodnim reformama. S obzirom na to da je ova godina izborna, Baerbock prioritetom smatra reformu izbornog zakona sa paketom izbornog procesa, jer su slobodni i pošteni izbori temelj demokratskog društva. Na kraju saopštenja Baerbock je poručila da se Njemačka odlučno suprotstavlja svim onima koji svojim fantazijama o ocjepljenju Bosne i Hercegovine postavljaju prepreke na putu ka Evropskoj uniji. Zemlje Zapadnog Balkana su neodvojivi dio naše Evrope. Da svim snagama podržavamo šest država u regionu na njihovom putu ka Evropskoj uniji postala je geopolitička nužnost, najkasnije u svjetlu ruskog brutalnog imperializma.
Ne možemo sebi dozvoliti da bilo gdje u Europi imamo sive zone i moramo zajedno učiniti sve da zatvorimo sve strane koje Rusija može iskoristiti za svoju politiku destabilizacije, dezinformacije i infiltracije. Zakazana sjednica Zastupničkog doma Federacije Bosne i Hercegovine je otkazana. Po detalje ćemo do naše Mima Golubić. Mima, šta je razlog otkazivanja sjednice? Dobar dan našim gledaocima. Emina, moram te ispraviti, sjednica Zastupničkog doma federalnog parlamenta još nije prekinuta. U toku je pojedinačno glasanje za predavanje mandata zastupnici koja bi trebala zasjedati umjesto Fadila Novalića, dakle zastupnika SDA. Početkom sjednice već su krenule kritike iz opozicionih redova koji su utvrdili da se današnja sjednica odvija protivzakonito, protiv pravilnika. Rekli su da su dobili poziv za sjednicu sa potpisom Mirjane Marinković-Lepić koja je predsjedavajuća u ostavci, a da je ona samovoljno ovlastila Mladena Boškovića da predsjedava današnjom sjednicom. Nakon toga zasjedao je kolegi kratko, nekih 5-10 minuta i usaglasili su se da će današnja sjednica biti ubrzo prekinuta. Međutim, kao što sam rekla, ona i dalje traje, ali svi su izgledi da današnja sjednica mora biti pomjerena. Dakle, danas smo trebali čuti raspravu zastupnika o brojnim ekonomskim pitanjima važnim za građane, među njima i neradna nedjelja, međutim to će biti ostavljeno za neki drugi put. Također danas bi trebala zasjedati komisija za izbor i imenovanje oko 14 časova, a na dnevnom redu bi se trebao naći imenovanje predsjedavajućeg i dopredsjedavajućeg ovog doma, gdje bi umjesto Mirjane Marinković-Lepić trebao tu funkciju preuzeti njen stranački kolega Mioković, a umjesto Edine Gabele Uzunović. Toliko za ovo javljanje, naravno više informacija u našim narednim informativnim emisijama. Kraj dnevnika, informacije o vremenu. Danas će u Bosni i Hercegovini biti pretežno oblačno vrijeme, kiša na području Krajine, na jugozapadu, dijelu sjeverne i centralne Bosne i lokalno po Hercegovini. Najniža temperatura je izmjerena na Bjelašnici -2, a najviša u Stocu i Neumu 14 stepeni. Vjetar slab do umjerene jačine istočnog i jugoistočnog smjera. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom od 12 do 17 stepeni. Prvi dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji, povjerenju i doviđenja.